Da se pomoću limuna može napuniti mobilni telefon potvrđuju učenici Golubinačke osnovne škole u kojoj je sada već tradicionalno održan festival nauke. Učenici viših razreda pomoću eksperimenata, kvizova, igara i prezentacija potvrdili su da nauka nije bauk i da se najbolje uči kroz igru. Ja radim eksperiment iz hemije po nazivu Magična novčanica. U eksperimentu se radi da se smeša vode i alkohola, pomeša se i onda se novčanica pokvasi i iznad spiritusne lampe se zapali, a zapravo novčanica se ne zapali. Mi predstavljamo ogled zavezan za mehaničku rezonanciju. Dobro, šta to zapravo znači? Pa to znači da se, kad imamo tri klatna, može preneti energija oscilatornog kretanja kroz kanap. Ja sam tako, da kažem, matematički mađioničar. To radim trikove s kartama, trikove s jednačinama. U školi ističu da su ovakvi festivali značajni za najmlađe, s obzirom da su prirodne nauke deo našeg svakodnevnog života, a na ovoj edukativnoj manifestaciji predstavljeni su eksperimenti iz fizike, hemije, biologije, geografije i matematike. Oni su u posljednjih mjesec dana se pripremali za ovaj festival, pronalazili različite eksperimente, pronalazili ideje, trikove, prezentacije kako bi se predstavili i na taj način sticali niz kompetencija koje će im značiti u buduće za školovanje i za rad. Najveća manifestacija u oblasti promocije nauke i obrazovanja održat će se po 13. put početkom decembra u Beogradu, gde će se predstaviti više od 60 naučnih i obrazovnih institucija iz zemlje i inostranstva.